I onda su me zvali naši iseljenici gdje su rekli da se više isplati živjeti i boriti se za tu našu Hrvatsku onako kako je mi želimo vidjeti, nego li umrijeti, s čim se ja slažem. I onda u stvari su mi rekli da su zaintrigirani načinom pisanja kako ja to pišem u svojim kolumnama, jer u stvari te kolumne su, ajmo reći... To na putovanje, jel? Da, to je na Hrvatski glas Berlin pišem i na Iseljena Rama, ali u zadnje vrijeme objavljuje zaista skoro svi portali, tako da... Zašto je Iseljena Rama? Jeste Ramljakinja? Nisam, suprug je iz Duvna ili iz Tomislavgrada, ali recimo da sam srcem vezana uz Hercegovinu, jer je moj svekar 20 godina sam s njim proživjela, kako sam ja dijete bez oca i bez majke, meni su moji svekar i svekrva bili i otac i majka i na taj način su me čvrstim konopcima vezali uz Hercegovinu i uz Bosnu, a mislim da je to sve jedan narod, prema tome je to apsolutno, nemam razloga zašto ne bih pisala na Iseljenu Ramu, pogotovo tekstove koje ja pišem, a to su tekstovi koji su isprepleteni vjerom i koji su, ajmo reći, tekstovi koji dotiču srce običnog malog čovjeka, znači onaj koji to voli čitati. I te poruke iz inozemstva u stvari ukazuju na to da smo